Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Premijer Miloš Vučević čestitao je danas Međunarodni dan mladih. Mladi su naš najvažniji resurs i naša dužnost kao vlade Republike Srbije jeste da vam omogućimo da radite i napredujete, da imate garantovanu perspektivu i budućnost u svojoj otadžbini, napisao je Vučević na Instagramu. On je poručio da će se uvek nagrađivati marljiv rad, znanje i uspesi. Ministar turizma i omladine Husein Memić čestitao je danas Međunarodni dan mladih i tom prilikom istakao da je neophodno da svi donosioci odluka rade na sistemskom poboljšanju položaja mladih. Ministarstvo ove godine finansira 191 projekat kroz 5 javnih konkursa za programe i projekte od javnog interesa u oblasti omladinskog sektora. Ukupna vrednost projekata je 323 miliona dinara. Potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vulin danas je na otkrivanju spomenika jugoslovenskim partizanima u Patriot parku u blizini Moskve poručio da su Srbi i Rusi sami izborili slobodu u Drugom svjetskom ratu i da su slobodu doneli i drugim narodima, ali im ti narodi nikada nisu oprostili što su ih oslobodili od nacizma. Srbi i Rusi nikada nisu izabrali pogrešnu stranu istorije i ako sumnjate gdje je sloboda, samo vidite gdje su Srbi i Rusi. Naši preci su nas doveli na pobedničku stranu istorije i zato mi ne menjamo istoriju i ne damo da to rade oni koji se svoje istorije stide, rekao je Vulin, a saopšteno je iz vlade Srbije. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede zaključilo je sporazum o međusobnoj saradnji u oblasti poljoprivrede između resornog ministarstva i nekoliko udruženja proizvođača mleka i odgajivača goveda. Goran Vasić, predsjednik udruženja proizvođača mleka Mačvanskog okruga, koje je jedan od potpisnika ovog sporazuma, smatra da će finansijskim delom dogovora biti unapređeno mlečno govedarstvo u Srbiji, ali i podstaknut domaći odgoj. Prema njegovim rečima, sada je šansa da svako pametno ulaže novac u svoju genetiku, povećanje stada i opremanje farmi. S obzirom na to da je ove godine vegetacija ranije krenula, sve se ranije i završava, pa tako i pčelarska sezona. Mnogi su već završili sa uzimljavanjem, a zahvaljujući udruženja pčelara Jedinstvo Stara Pazova, organizovano su uradili i zaštitu od varoje, pri čemu su koristili takozvane trake sa oksalnom kiselinom i parafinom. Ovaj preparat deluje 30 dana. Sumirajući godinu, predsjednik udruženja Ljubiša Šandar kaže da je ove godine bagremova paša bila jako slaba, ali zato je suncokretova kvalitetna. Iako su prinosi prepolovljeni u odnosu na prošlu godinu, svega oko 10 kg po košnici, meda će biti dovoljno i za potrošače i za pčele do nove sezone. Kako najavljuju iz Elektroprivrede Srbije, sutra u periodu od 8 do 12 časova bez električne energije ostaće potrošači u Staroj Pazovi i to u sljedećim ulicama. Ćirila i Metodija od Njegoševe pa do kraja ulice, Jarkovačka od ulice Janka Čmelika do Ćirila i Metodija, Janka Čajaka i Železnička. Ukupno 115 srpskih sportista bili su deo tima koji je nakon 16 dana takmičenja u Parizu kući doneo 5 medalja. Tri puta se tokom ceremonije dodele medalja čula himna Bože pravde, dok se srpska zastava podizala za nijansu više od ostalih. Zlato, a ujedno i prvu medalju Srbiji su doneli Zorana Arunović i Damir Mikec, nakon čega je i Novak Đoković konačno uspeo da se domogne zlatnog odličja. Poslednjeg dana igara to su učinili i vaterpolisti, osvojivši treći uzastopni olimpijski turnir. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je u polufinalu kvalifikacija za Masters u Cincinnatiju, pošto ga je pobedio Amerikanac Brandon Holt rezultatom 2-1 za 2 sata i minut igre.
Fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove, jedan od četiri predstavnika opštine Stara Pazova u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug, ulazi u novu sezonu sa optimizmom. Oslanjajući se na stare temelje, klub je osvežio tim novim igračima. Trener Stevo Dragišić poznat je po svojoj posvećenosti i iskustvu u radu sa timom. Njegova trenerska filozofija temelji se na disciplinovanoj igri i razvijanju mladih talenata. Boško Grbović, predsednik Radničkog, veruje da će kombinacija svežih snaga i proverenog trenerskog vodstva rezultirati boljim rezultatima i zapaženim plasmanom u ligi. Prvu utakmicu Radnički će odigrati na domaćem terenu gde će dočekati Slogu iz Temerina. Sutra također veoma toplo, jutarnja temperatura oko 20, a najviša dnevna do 39 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.